Govorimo o pogromu kakav se posle Drugog svetskog rata na teritoriji Evrope, a verovatno i šire, ne pamti. Akcija u kojoj je sa svojih vekovnih ognjišta proterano preko 200.000 Srba, žena, dece, starih. I ono što je najinteresantnije i na što mi želimo da ovom prilikom naročito ukažemo, to je upravo odnos Evrope prema ovim zločinima koji su u toj akciji hrvatske vojske počinjeni. Želimo da istaknemo još jednu stvar koja je svima nama duboko sada već ukorenjena, jedno mesto kroz koje su svi preko Drinski Srbi prošli, govorimo o mostu na Rači. Most na Rači je postao simbol. Kako tužan simbol srpskog stradanja sa jedne strane, tako i simbol nade i simbol novog života sa druge strane. Centralna državna manifestacija Dan sećanja na stradanje i progon Srba počinje 4. avgusta u 19 sati na mostu u Sremskoj Rači. Opštinski odbor Srpske napredne stranke iz Inđije organizovao je besplatan autobuski prevoz za Sremsku Raču. I to iz Inđije u 16 sati ispred kulturnog centra, iz Beške, Krčedina, Novih Karlovaca i Maradika u 16 sati ispred crkve, iz Novog Slankamena u isto vreme ispred vatrogasnog doma, a iz Čortanovaca takođe u 16 sati ispred škole, kao i iz Ljukova ispred kafane kod Bujića na putu za Rumu. Manifestaciji će prisustvovati predsjednik vlade Aleksandar Vučić, predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, parastos za sve stradale Srbe služit će patrijarh srpski Irinej. Manifestaciji će prisustvovati i svi državni zvaničnici Srbije i Republike Srpske, kao i predstavnici Vojske, Pravoslavne crkve i predstavnici diplomatskog kora.